Nedavna istraživanja ukazala su na jasnu vezu koja postoji između udisanja zagađenog vazduha i nastanka karcinoma pluća kod nepušača. Istraživanja također ukazuju da izloženost zagađenom vazduhu kod novorođenčadi može povećati rizike od nastanka alergije, astme, gojaznosti i dijabetesa. Također može imati i negativne efekte na pravilan razvoj mozga. Prisustvo hemikalija koje utiču na endokrini sistem, odnosno prisustvo endokrinih ometača u vodotokovima, ispoljava izuzetno negativne efekte na reprodukciju riba. Polihlorovani bifenili su hemikalije čija je upotreba zabranjena prema Stokholmskoj konvenciji, ali koje se zbog hemijske stabilnosti i dalje nalaze u životnoj sredini. Upravo se ove hemikalije dovode u vezu sa mogućim nestankom polarnih medveda, do koga će, kako smatraju naučnici, doći za nekoliko decenija. Naime, usled klimatskih promjena, polarni medvedi menjaju svoj način ishrane, te unose sve više kontaminiranu hranu, a u mužjacima polarnih medveda utvrđena je akumulacija velikih količina polihlorovanih bifenila, što značajno smanjuje njihovu plodnost. Koncept One Health, odnosno koncept jedno zdravlje, upravo govori o sinergiji koja postoji između zdravlja ljudi i ekosistema. Ovaj koncept insistira na zajedničkom pristupu medicinskih i njima srodnih nauka i disciplina koje zajedno rade na lokalnom, nacionalnom i globalnom okviru kako bi obezbedile optimalno zdravlje ljudi, životinja i životne sredine. O ovim aspektima, ali i o mnogim drugim aspektima koncepta jedno zdravlje, kao i o mestu koje ovaj interdisciplinarni koncept zauzima u okvirima globalnog zdravlja, bit će reći na seriji interaktivnih predavanja koje Univerzitet u Beogradu u okviru ERIA projekta organizuje zajedno sa još 8 evropskih univerziteta članica Circle U alijanse. Pridružite nam se.